Martina Šušnjara, 29.12. Josip Biletić, Park Arena, Viteze, Božićna i Novogodišnja korida i 30.12. Dado Kurtaljević, pečat za kraj. 29.12. Tuzlanski kanton, Osman Karahmetović, sine, pravi dobru koridu, kaže, 20, ide, kaže Muhamed Junuzović sa svojim bikom. Sretno, Muhamede, 29. ili tako, 12. Osman Karahmetović, Banovići. I Junuzović i kod Josipa dolazi. Tako, bit ćete obavješteni, datumi se znaju, a Boga mi za narednu godinu vesel jedaju. Pazite se vi, pazite se. Reši će to Davor, Davor je sprtan momak. Kike je rekao kraj, je li tako, sudija? Pišemo pobjedu u ovoj četvrtoj borbi. Kukanu, braće Škalju, je li tako, momci? Pusti tamo. Ma draga je pobjeda, kada, kaka god da je pobjeda, je li tako, momci? Nije do vas. Eldin, ali hoće, čuvaj se. Dobro ću. Ništa.